Tužilaštvo Bosne i Hercegovine radi na više od 10 predmeta koji se odnose na Sky aplikaciju, a narednih dana očekuje se podizanje i prve optužnice, nakon čega će javnosti biti jasnije o kakvoj količini ozbiljnosti i obimnim predmetima se radi. Dokazi u predmetima pribavljeni su putem međunarodne pravne pomoći i međuinstitucionalne saradnje i naravno da su vjerodostojni dokazi koji se već koriste u postupcima u zemljama Evropske unije i regiona. Na temelju ovih dokaza već su određivane mjere pritvora i mjere zabrane u predmetima u Bosni i Hercegovini, tako da se ovi dokazi procesno već koriste. Mračne tajne koje krije Sky aplikacija mogle bi naići na velike probleme, budući da bi se cijeli proces mogao razvodniti i odužiti, pa čak dovesti do pada Sky optužnica. U Evropi je to već slučaj. 4 suda odbacila su dokaze prikupljene putem Sky aplikacije i u Bosni i Hercegovini se o tome počelo sve glasnije pričati. VSTV, Ustavni sud i Britanska ambasada u srijedu organizuju pravosudni forum na kojem će se, kako je rekao predsjednik VSTV-a Halila Gumdžija, u intervju za Glas Amerike razgovarati o zakonitostima dokaza i Sky aplikacije. U pravosudnoj zajednici, pa čak i u javnosti, uveliko se špekuliše o tome da li nalazi iz ove dvije aplikacije, odnosno te presretnute komunikacije, da li su to zakoniti dokazi. Mislim da ćemo razgovarati oko toga i da ćemo sa tog foruma poslati određenu poruku. Dakle, jako je to bitno da se pospreme neke stvari i u okviru policijskih agencija, inače u okviru svih institucija državnih ovdje, ja mislim, jest najveći problem što su privatizirane državne institucije i na neki način jedan dio policijskih agencija. I u Srbiji se sve više spominje validnost dokaza iz Sky aplikacije na način da ti dokazi nisu prikupljeni onako kako to propisuju domaći sudovi, a sumnjive i način na koji je aplikacija otključana. Stručnjaci iz ove oblasti navodi da će biti vrlo teško oboriti dokaze iz Sky aplikacije, jer na tim predmetima radi sve međunarodne policijske agencije, uključujući i FBI. Ako se to bude dešavalo samo na Zapadnom Balkanu, znači da mi imamo ozbiljan problem sa vladavinom prava, nezavisnošću pravosuđa i sposobnošću i kapacitetu pravosudnih organa da istraju dakle, u određenim slučajevima i da bi onda ovo bio samo izgovor da se dokazi odbace. Koliko je razotkrivanje Sky aplikacije bio tehnički izazov, govori i činjenica da se na više od 30 različitih jezika komuniciralo u okviru ove aplikacije. U Bosni i Hercegovini do sada je ovu aplikaciju koristilo više od 2000 osoba povezanih sa kriminalom i korupcijom, od toga 150 visokopozicioniranih funkcionera. U našoj zemlji uhapšeno je na više stotina osoba, u Evropi taj broj premašuje cifru od 1000 osoba.